Klasteri umjesto poglavlja, postepeno uključivanje kandidata u politike Evropske unije, ali i mogućnost vraćanja pregovora na sam početak. Neke su od najvećih promjena koje donosi nova metodologija proširenja Evropske unije za Zapadni Balkan. Dosadašnjih 35 poglavlja postaje 6 klastera, odnosno 6 tematskih celina. To znači da se poglavlja više ne otvaraju pojedinačno i bez ikakvog redosleda, već kao celina. Da bi se otvorio jedan klaster, koji se sastoji od nekoliko poglavlja, država mora biti spremna da o svim tim temama iz klastera pregovara istovremeno. Nakon što kandidat uspešno zatvori određeni klaster, sledi nagrada u vidu novčane pomoći ili uključenosti u politike Evropske unije. Uzmimo ekološki klaster kao primer. Čim država ispuni kriterijume, ona će iz Brisela dobiti novčanu pomoć u borbi protiv klimatskih promjena, ali i pravo da učestvuje u kreiranju politika Evropske unije u ovoj oblasti. Međutim, to je samo jedna strana medalje, ona svetlija. Ako se pak primeti da je država nazadovala u oblastima koje su već zatvorene, pregovori se mogu vratiti na početak. Ili, još radikalnije, pregovori se mogu prekinuti. Šta sve ovo zapravo znači za Srbiju i Crnu Goru, države koje već pregovaraju o članstvu u Evropskoj uniji? Crnoj Gori je ostalo da otvori još jedno poglavlje, što znači da bi po novoj metodologiji svi klasteri osim drugog bili otvoreni. Srbija, sa druge strane, sa 16 otvorenih poglavlja, ima tek jedan potpuno otvoreni klaster. I to onaj osnovni, koji se prvi otvara, a poslednji zatvara i odnosi se na vladavinu prava, demokratske institucije i ekonomske reforme. Za Srbiju tu je i dodatna poteškoća, poglavlje 35 koje se odnosi na Kosovo. Ono neće pripadati ni jednom klasteru, a ostaje otvoreno sve vreme pregovora. Evropska unija je ostavila mogućnost Srbiji i Crnoj Gori da sami izaberu žele li da pregovore nastave po novim pravilima ili da zadrže stara. Odluka se očekuje do samita Evropske unije o Zapadnom Balkanu.